Nekadašnji specijalni zaslanik predsjednika SAD-a Donalda Trumpa za takozvano Kosovo Richard Grenell izjavio je da je i dalje fokusiran na ekonomsku i političku pomoć Balkanu, iako više nije u aktivnoj državnoj službi. U intervju za današnji Beogradski Blic on je istakao da je posebno angažovan na pronalaženje partnera koji bi pomogli da se obnovi zdanje generalštaba u Beogradu, teško oštećeno u NATO bombardovanju 1999. godine. Ta zgrada podsjeća ljude na prošlost, a ne na sadašnje prijateljstvo Amerike i Srbije i zajedničku budućnost. Ukazao je Grenell. On je ocenio da je Srbiji mesto u Evropi, kao i da zaslužuje brži put ka članstvu u Evropsku uniju. Ja verujem da Srbiji to nije potrebno, ali Evropljani bi trebalo da žele Srbiju, koja je živa, moderna, velika, napredna i ispunjena vrednim i lepim ljudima, rekao je Richard Grenell.